9. maj se tradicionalno obeležava u svim evropskim državama, a to je dan kada je nacistička Nemačka kapitulirala. Zato je to i dan pobjede i dan Evrope, u kojoj je jedna od osnovnih vrednosti antifašizam. Zato su se članovi Saveza udruženja boraca Narodno-oslobodilačkog rata, opštinski odbor Inđija, i ove godine okupili. Prijem je organizovao predsjednik Skupštine opštine Aleksandar Kovačević i zamjenik predsjednika opštine Milan Bodiroža, a ni ove godine kao gost nije izostao predstavnik ambasade Ruske Federacije. Posle ovog prijema položeni su venci na spomen obeležje po Dunamskom partizanskom odredu, a predsjednik Skupštine opštine Aleksandar Kovačević je rekao: Zameni predsjednik opštinskog odbora Subnora Vladimir Vuksanović ovim povodom kaže: borci su položili vence i na druga spomen obeležja palim borcima u toku Drugog svjetskog rata.